U lepoj futbolskoj predstavi, gde su ekipe bile lišene rezultatskog imperativa, futboleri Bana savladali su Dragačevo iz Guče sa 3:1 i tako sezonu završili pobedom, ukupno 14. u prvenstvu. U otvorenom susretu Beli su bili bolji rival, iako su gosti pokazali da poseduju kvalitet. Bilo je šansi na obe strane, a ekipa iz prestonice Trube je čak 3 puta pogodila okvir gola, ali su Raščani na drugoj strani bili bolji u realizaciji. Pogotke za naš tim postigli su Obradović, Stefan Milošević i Radulović. Kolo pre kraja na klupi Raščana došlo je do smene trenera. Ekipu je na ovom meču predvodio Saša Milutinović. Jedna od uspješnijih sezona fudbalskog kluba Bane. Podmladili smo ekipu, vidjeli ste, to su sve mlađi mladinci i mladinci sa par, dva, tri iskusna igrača. Odigrali su momci stvarno jednu perfektnu sezonu. Današnja utakmica protiv Dragačeva, odlične ekipe, vidjeli ste, jedna lepa utakmica, publika je, nadam se, uživala, dosta golova, pobedili smo, krunisali ovu stvarno uspješnu sezonu. Ja čestitam i klubu i igračima na odličnoj igri i na odličnoj sezoni. Iskusni Bošković i neumorni Marko Petrović jednoglasni su u oceni da je upravo završena sezona bila uspešna za mladi tim iz Raške. Pa mislim da je ovo zadnje kolo i ova zadnja pobjeda jedna kruna jedne dobre polusezone i sezone koja je za nama. Mislim da smo igrali dobro konstantno i u jesenjem i u prolećnom delu, da smo zasluženo danas slavili, i moje lično mišljenje da smo sa podmlađenim sastavom bili hit prvenstva. Svakako jedna uspešna sezona iza nas. Danas utakmica kao utakmica, držali smo tempo čitavih 90 minuta i pokazali smo da smo mnogo bolja ekipa u odnosu na njih i stavili smo tačku na kraj ove sezone. Borbenost na visokom nivou i tebe i ostalih saigrača. Pa da, to se i od nas i očekivalo. Stavili smo tačku na ovu sezonu. Mislim da su svi momci tokom čitave sezone pružali stvarno dobre igre i nadamo se da ćemo tako pružiti i u sljedećoj sezoni. Bane je prvenstvo Zonske lige grupa Morava završio na 4. mestu sa 48 osvojenih bodova. Beli su ipak u jednom parametru bili najbolji u ligi. Sa 59 postignutih golova Raščani su najefikasniji tim u prethodnoj sezoni. U 29. kolu Lige Raškog okruga Rudar je kao gost savladao Borac iz Vraneša rezultatom 2:1 i tako došao do 34. boda. Pogotke za ekipu iz Baljevca postigli su Matović i Rašković. Baljevčani su trenutno 13. na tabeli, a u posljednjem kolu prvenstva narednog vikenda ugostit će ekipu Mataruge. Futboleri Granita na gostovanju u Kraljevu protiv Fenjeraša ekipe Magnohrom igrali su bez golova. Ekipa iz Jošeničke Banje trenutno je 14. na tabeli sa 31 bodom, 6 više u odnosu na posljednje plasirani Magnohrom, odnosno mesta koje donosi selidbu u niži rang. Granit će naredne nedelje na svom terenu dočekati Ibar iz Mataruške Banje. Kadeti fudbalskog kluba Rudar blizu su velikog uspeha. U prvoj utakmici razigravanja za titulu apsolutnog prvaka okružne lige u subotu kao gosti savladali su vršnjake ekipe Vrnjačka Banja rezultatom 1:0 i tako došli na prag ulaska u viši rang. Revanš meč istih rivala na programu je u subotu u Baljevcu od 11:30. Bolji iz ovog dvomeča naredne sezone igraće u kadetskoj ligi regiona Zapadne Srbije.